mi to zakonska mogućnost postoji. Imamo sada rukovodioce, imamo ponude i pozvaćemo danas pijucima i lopatama. I obezbijediti po prstovoljci iz radne brigade da idu tamo, jel? Ja. U redu. Ima li još nešto da sam ispustio, pa ćemo se onda opet odvajati po grupama? U međuvremenu imamo čak 500 klizišta, zaista nevjerovatna kataklizma. Ojačavamo geološki tim štaba civilne zaštite. On ima svoju komandu, gdje su dva profesora geologije, profesor Iza Žigić, Mirale Mulač, gdje je moj prvi saradnik Kemal Kurević i gdje je profesor sa građevine Suljić. I onda se dalje grana podijelili su, taj tim je napravio prijedlog kojega smo prihvatili da se Tuzla podijeli na 12 tih najugroženijih područja. U svakom od tih 12 područja rukovodi geolog svime sa građevinskim inženjerima i tehničarima uz pomoć povjerenika, odnosno predsjednika savjeta mjesnih zajednica i obezbijedili smo dakle i logistiku i sada Kurević obezbjeđuje ono što je, jeli, mašine. On koordinira obezbjeđenje mašina, mehanizacije, a onda nam treba u ovoj borbi protiv kataklizme i pješadija i mi evo smo sada donijeli odluku da uputimo javni poziv, iako je on, mnogi su se građani tu zajavili, tražimo dobrovoljce za naše radne brigade. Oni će biti opremljeni čizmama, alatom, prslucima, onim što je potrebno ako bude kiša kabanicama i komanda će ih raspoređivati na najugroženija područja, a na zahtjev onih koji upravljaju jednom od 12 ugroženih zona u Tuzli. Moramo ići brzo, moramo raditi brzo, klizišta se neće smiriti bez obzira što je stala kiša. Mi smo u velikoj opasnosti i moramo biti maksimalno mobilizirani. Pošto je nas voda napustila, hvala Bogu, imamo borbu protiv klizišta, koja ne možemo zaustaviti, ali možemo smanjiti štetu i možemo ih staviti pod kontrolu, onako kao što nam geološka nauka i struka kaže. Sve ono što se tiče poplave i tako dalje, mi bismo i jedan veliki trud morali usmjeriti ka susjedima koji su u velikom problemu. Ja sam pozvao gradonačelnika Brčkog, gradonačelnika Bjeljine, zatim Orašja i pitao kako Tuzla njima može pomoći. Ako treba da dođu ovdje, primit će ovaj grad, ne možemo dopustiti da se tamo ljudi utope, dakle snaćemo se mi ovdje. Razgovarao sam već i sa premijerom, razgovarao i federalnim i kantonalnim i ministrom, ima dvorana, ima Tuzlaka, nećemo dopustiti da nastradaju naši susjedi. Uputili smo jednu pomoć u Doboj Istok, prije smo pomagali Živinicama i Srebreniku sa našim ekipama, dakle pomoćemo bez obzira na opterećenje klizištima, Tuzla ima dovoljno snage da pomogne i ima mnogo Tuzlaka koji imaju želju da pomognu svakom onom koji je ugrožen. Tako da već jedna ekipa ide dobrovoljaca prema Orašju, a mi ćemo prikupiti pomoć onako šta je to najpotrebnije ljudima u Bjeljini. Gradonačelnik Brčko se zahvalio i on će isto pozvati kada dođe u tu situaciju, ako dođe u tu situaciju, moramo pokazati ovdje solidarnost i moramo pokazati snagu. Evo, mobilišemo cijeli grad, a pošto više nećemo, nadam se, zbog prognoza imati poplava, pomoćemo onima koji su u poplavama. Ako stignemo riješiti naše probleme, onda ćemo pomagati i vezano za naša geološka znanja. Moramo ovdje, dakle, pokazati solidarnost. Velika je ovo kataklizma i vrijeme je za potpunu, iskrenu, čistu i vrlo snažnu mobilizaciju. Mi zapravo pokušavamo sve da stavimo klizišta pod tehničku kontrolu, a nikako da saniramo klizište, jer to u ovom trenutku uopšte nemamo predstavu koliko treba sredstava i na koji način istinski sanirati. Sad je cilj nam je u svim ovim aktivnostima koje vodimo, 12 timova je angažovano, građevinaca i geologa,
je da stavimo pod kontrolu to dalje klizanje, da izvršimo preventivne mjere da se dalje klizišta ne šire i da labilne terene koje još otkrivamo, koje svijet dojavljuje, građani dojavljuju, da na neki način prenapredimo da se ne dogodi klizanje. Tako da smo, evo, još uvijek su ljudi na terenu i večera ćemo sumirati izvještaj i ujutru ponovo na aktivnosti koje slijede. Možete nam reći koji je sad trenutno najugroženiji područje? Pa, prema onome što imamo 4-5 lokacija koje sigurno jednako teške ili gotovo jednako teške, to su Badre koje smo već dobro analizirali i na kome smo zaista se angažovali puno. I to je Orašje u svakom slučaju. Jedno od najvećih klizišta je svakako Orašje, ali ne sa posljedicama koje nosi. I drugo ili treće klizište je Obodnica Donja, Obodnica gdje zaista postoje još i klizišta koja su prema Učajićima i tako dalje. Sad nabrajamo, svagdje je po 30, 40, 50 kuća ugroženo, domaćinstava i činimo sve da pomognemo tim ljudima sa intervencijama, bilo sa ljudima, bilo mašinski, bilo savjetima, pomoć njima koji se samo organizovali, tako da čini se zaista veliki napor da bude pomoć. Možete samo reći, ali pojavila se informacija da prijeti klizi veliko klizište u naselju Crvene njive? Za tu informaciju ne imam. Naši su ljudi bili danas gore, proveli su, izvršili su određenu pregled od terena. Za sada nemamo nikakvih naznaka, mada to je područje koje je podložno klizanju. Ne bi bilo iznenađenje da dođe do takvih događanja, da dođe do klizanja ili loma terena na tom području. To je opšte poznato da je područje podložno tom procesu. Thank you.